ova priča u Narodnom pozorištu koja je slojevita, jer ona kombinuje onaj živi performing sa art, sa onim što je online. Imaćete poruke iz Amerike, iz Azije, iz Australije, iz Evrope na online programu od glasa do sjajni video performansa. Imat ćemo također istovremeno naše baletline, glumce Narodnog pozorišta, operske pjevače koji će izvesti jedan performans u priličan zbog toga što mi mislimo da treba prestati s ovom distancom u odnosu na kulturu i umjetnost.